Od subote 9. do petka 15. maja u Novom Sadu biće održan 82. poljoprivredni sajam. Zemlja prijatelj ove godine je Italija, koja će u hali 1 predstaviti firme iz oblasti agrarne proizvodnje, a prvi put na sajmu nastupa i jedna od najvećih kompanija iz oblasti agrobiznisa u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Al Dahra. Ambasador Italije u Srbiji Giuseppe Manzo podsjetio je na tradicionalno dobru saradnju Srbije i Italije u poljoprivredi i dodao da će u italijanskom paviljonu svoje proizvode i tehnologije predstaviti 10 firmi iz ove zemlje. Manzo je najavio da je reč o firmama iz oblasti proizvodnje mašina i opreme za poljoprivredu, postrojenja za mlekarsku, mesnu i prehrambenu industriju, sistema za tretiranje voća i povrća nakon berbe, sistema za navodnjavanje, a svoje proizvode će predstaviti i proizvođači sadnica voća. Prema njegovim rečima, zahvaljujući saradnji sa ministarkom Bogosavljević Bošković, u ovoj godini biće realizovano još važnih italijanskih investicija u Srbiji, među kojima i ulaganje kompanije Ferrero. Sajam će obeležiti izložba poljoprivredne mehanizacije i nacionalna izložba stoke, koja se tradicionalno organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine Republike Srbije, koji će i ove godine podržati izložbu organske proizvodnje i proizvoda sa naznakom, odnosno oznakom geografskog porekla u hali 1A Novosadskog sajma. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu, koji će, da podsjetimo, biti održan od 9. do 15. maja i okupiti rekordnih 1500 izlagača iz 60 zemalja, posjetioci će moći da vide i više od 1300 najreprezentativnijih grla iz domaćeg uzgoja, a svojevrsna izlagačka atrakcija biće i kombajn za šećernu repu, čija cena iznosi 500.000 evra. Ulaznice za poljoprivredni sajam i ove godine koštaju 500 dinara. Za kolektivne posete, odnosno grupe veće od 15 ljudi, cena karte je 350 dinara. Opština Raška i ove godine organizuje odlazak registrovanih poljoprivrednih proizvođača na sajam, i to 12. maja.